Pristigla je do sada najskuplja produkcija hollywoodskog spektakla koji će se snimati u Dubrovniku. Marljeva ekipa Star Warsa nakon postavljenih šatora počera je s radovima i na kulisama Dušt Radun. Ekipu je rado dočekao i zamjeni gradonačelnik. Nakon Mercedesa drugi svjetski poznati brend od 9. do 16. ožujka snimat će u gradu Dubrovniku i šta reći nego izraziti veliko zadovoljstvo. Oni drugi gradovi e, plaćali bi zlatom da im Star Wars dođe u grada, evo kod nas dolaze i na naše javne površine i zamislite samo koja je to reklama za grad Dubrovnik i koliki broj ljudi će vidjeti Star Wars u Dubrovniku. Osim marketičkih aspekata koji su nemjerljivi prema dostupnim informacijama, troškovi produkcije bi na dnevnoj razini mogli iznositi 38 miliona kuna. Svoje zadovoljstvo nisu krili ni oni koji su razgledali postavljene kulise i šatore. Pa evo, nisam baš neki filmofil, pa tako nisam baš upoznati s tim filmskim serijalom, ali eto, naravno se da će donijeti više koristi nego štete, a vidjet ćemo što će biti krajni rezultat. Drugi su pronašli sličnost između tamne strane sile i Dubrovačkog političkog momenta. O, fantastično. A, meni je jako drago sučljeno da su producenti, odnosno kompletna ta produ produkcija Disneya, Lukasa, propoznali Dubrovnik kao jedan grad gdje je veoma jaka sila. I vjerujem da će ova damna, tamna strana sile se ona je baš prikazivati ovdje u Dubrovniku. Jer ona je poprimila ipak veliki značaj. Ta tamna strana sile. A kako su gradske vlasti blagoslovile ovaj dolazak, postavlja se pitanje ima li kakva uloga i za njih. Pa mi smo i na dnevnoj bazi statisti, tako da mislim da nema potrebe još i uključiva se u Star Wars. Sukup sila u Dubrovniku rezultira će odličnom reklamom. Više od toga ne treba ni očekivati.